Novogodišnja predstava za djecu i dodjela paketića održani su u Andrićgradu u organizaciji Ruskog centra nauke i kulture u Srbiji, Andrićgrada i opštine Višegrad. Rukovodilac dječijeg ruskog amaterskog pozorišta Sunčani Zekica Marina Galogaža izrazila je zadovoljstvo zbog izvođenja predstave u Višegradu. Znači, glumci su naše djece, male Rusi, koje uvijek sa zadovoljstvom igraju predstave za srpsku djecu, znači predstava na ruskom jeziku. Organizatori su Ruski dom u Beogradu, Ruski centar za nauku i kulturu, uz pomoć opštine Višegrad i uvijek naše pozorištance. Višegrad jako volimo. Znači, Višegrad najzahvalnija publika koju uvijek dolazimo sa velikom, velikom radošću i naše, jedva čekamo da dođemo kod vas. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je da je i ova predstava pokazatelj dobre saradnje dva naroda, Srba i Rusa. On je istakao da je opština Višegrad zajedno sa Ruskim centrom nauke i kulture i Andrićgradom organizovala podjelom paketića za najmlađe sugrađane. I jako sam uživala pjesma, bila je jako lijepa i drago mi je što sam došla. Đurević je naglasio da je zadovoljstvo u ove praznične dane obradovati djecu poklonima i predstavama.